Jedna od rijetkih radničkih tradicija koja u Zenici u proteklih 25 godina nije uništena je prvomajska budnica. Nekada su, oglašavajući početak slavlja praznika rada, u ovom gradu radnike budila čak 2 orkestra. Danas je dovoljan jedan. Građani žele za starim vremenima, kada su, kako kažu, radničku klasu cijenili svi. Radničke klase više nema. Sad su samo robovi i snobovi. Nekad radnička klasa bila nešto, a sad nije ništa. Takva sam vremena došla. Radničku klasu, nekada popularni naziv za čak 40.000 ljudi koji su radili u zeničkim fabrikama, izgubili smo u tranzicijskim procesima. Postrojenja su, mijenjajući vlasnike, dovedena do ruba propasti, a radnici su u stvari ostali bez osnovnih preduslova za slavljenje rada. Ostali su bez posla i fabrika. 32 godine sam radila. Evo, žalosno ovdje kad naiđeš pored ovog, sve je porušeno, a mi smo ni na čemu. Ovo je žalostno za vidjeti. Nažalost, radi se o stvarima da je to Bogdom jedina firma, ali vidimo da u državi sve više i više ovakvih primjera. U svemu ovome nije se znao snaći ni sindikat koji je ostao vjeran tradiciji prvomajskog ražnja i roštilja. Nisu, naravno, zaboravili da upute isto tako tradicionalne poruke gladnim radnicima. Poruka je radnicima da vjeruju svojim rukovodstvima i da slušaju, ne sa jednim uho, sa oba dva uha, da slušaju poruke ili pozive koje im upućuju svi nivoji rukovodstva sindikata u narednom periodu. A dok ne stignu te poruke i 1. maj ne bude obilježavan u skladu ne sa mogućnostima, nego za promjenu sa evropskom tradicijom, Zeničani će nastojati da sačuvaju svoju prvomajsku budnicu. To im ne može oduzeti ni država, ni sindikat, kao ni oni koji su im oduzeli fabrike i mogućnost da rade.